karaka ima na raskrsnici prema Tuzli. To je jedno. I drugo odborsko pitanje vezano za Tršić. Iako se smatralo da će 37. po redu Skupština grada Zvornika biti posljednja u sazivu iz 2016. godine, ipak do kraja kalendarske 2020. godine održat će se dvije sjednice u starom sazivu. Prva je već održana 38. po redu 22. decembra, na kojoj su odbornici gradske skupštine usvojili nacrt rebalansa budžeta grada Zvornika za tekuću godinu u iznosu od preko 32,5 miliona konvertibilnih maraka. U odnosu na prvobitni plan veći je za 630.000 konvertibilnih maraka. Načelnik odjeljenja za financije Srđan Despić istakao je da su razlozi za rebalans povećanje određenih pozicija na transferima i primicima od ulaznog i izlaznog PDV-a i smanjenje prihoda i rashoda. Nacrt rebalansa budžeta za ovu godinu usvojen je jednoglasno. Što se tiče razloga koji su doveli do izrade rebalansa, to su povećanje određenih pozicija na transferima i primicima od ulaznog i izlaznog PDV-a i smanjenje prihoda i rashoda. Što se tiče ovih transfera, oni se odnose na pomoć Vlade Republike Srpske koje smo dobili za posljedice ublažavanje od virusa korona. Taj iznos je negdje oko 1.270.000 konvertibilnih maraka. Zatim transferi od Republičkog sekretarijata za raseljena lica i migracije za asfaltiranje određenih puteva u mjesnim zajednicama i transfer za Centar za socijalni rad za svu bolesnu djecu do 18 godina koje po zakonu država finansira, ali preko lokalnih zajednica. Kada su u pitanju smanjenje prihoda i rashoda, svi znamo da ove godine da smo imali problem sa koronavirusom i da određeni prihodi nisu izvršeni u skladu sa planom, tako da smo poziciju PDV-a smanjili za 1 milion maraka i to što se tiče poreskih prihoda, što se tiče neporeskih prihoda i oni u skladu sa izvršenjem, znači smanjuju za negdje oko 80.000 konvertibilnih maraka. Što se tiče primitaka od ulaznog i izlaznog PDV-a, tu poziciju smo povećali za 350.000 konvertibilnih maraka, jer prema sporazumu gradske uprave, odnosno grada Zvornika i Češke razvojne agencije, radi se jedan projekat u mjesnoj zajednici Branjevo, izrada kanalizacione mreže, pa za nabavku sve opreme grad Zvornik ima pravo na povrat PDV-a, što smo mi već i uradili do ovog 12. mjeseca, pa tu poziciju povećavamo. Što se tiče razlike između prvobitnog budžeta i rebalansiranog, to je negdje oko 630.000 konvertibilnih maraka. Zamjenik gradonačelnika Bojan Ivanović rekao je da je zadovoljan kako se budžet ostvaruje, imajući u vidu pandemiju virusa korona i sve ono što nas je zadesilo u toku godine. Pa slušajte, s obzirom što nas je sve zadeslo tokom ove godine, da kažem, moramo biti zadovoljni kako se budžet ostvaruje. Budžet jeste za nekih 600.000 generalno veći, međutim kada posmatramo izvorne prihode, pre svega poreske i neporeske prihode, on je za nekih 1 milion manji. To su pre svega prihode od indirektnog oporezivanja, odnosno PDV-a. To je pre svega glavni razlog i najveći što se tiče smanjenja prihoda u budžetu grada Zvornika, ali kažem, evo, imali smo i pomoć Vlade Republike Srpske u iznosu nešto više od 1.200.000 konvertibilnih maraka, to što nam je mnogo značilo da prebrodimo one teške mjesece, april i maj mjesec, tako da, kao što sam već rekao, zadovoljni smo do sada i nadam se da će biti i do kraja ove godine. Na 38. skupštini grada Zvornika donesena je odluka kojom se poreska stopa za oporezivanje nepokretnosti na području grada Zvornika ne mijenja u odnosu na prošlogodišnju. Pa kada je u pitanju ova poreska stopa, također usvojili smo danas odluku za oporezivanje nepokretnosti koje su na teritoriji grada Zvornika. Mi ovdje imamo kao i do sad dvije poreske stope. Jedna poreska stopa za oporezivanje svih nepokretnosti iznosi 0,14% i poreska stopa za oporezivanje nepokretnosti koje obavlja za preduzeća koje obavljaju proizvodnu djelatnost je 0,07%. Odbornici su postavljali i pitanja kada će se održati izbori za savjete mjesnih zajednica, budući da su aktuelni sazivi već godinama u tehničkom mandatu. Predsjednicima savjeta mjesnih zajednica donesena je i odluka o mjesečnim naknadama od 100 konvertibilnih maraka u bruto iznosu.
sve tehnički mandat i očekujemo, pa i razlog toga jesu i financijska sredstva koja po novom znači, zakonu izboru predsjednika mjesnih zajednica znači podrazumijeva značajno veća sredstva, negdje 180 do 200 hiljada konkretnih malaka kada bi se sprovela. Evo, svjedoci ste kakva nam je da kažemo situacija trenutno, a što se tiče naknade, ona je ostala identična kao što je bilo i prošli i ranije godine, ali to je preduslov da usvojimo ovu odluku prije usvajanja budžeta. 100 konvertibilnih maraka bruto iznos, znači 65 neto iznos plus pripadajući porezi doprinosi. Na kraju skupštinske sjednice odbornici su zbog okončanja postupka javne konkurencije razriješili VD direktora dječjeg vrtića Naša radost Vukomira Stankovića, te istog imenovali za direktora ove predškolske ustanove. Ako nema moj odbornik da se izjasnim, da li primate u zapisnik sa 37. redovne sjednice skupštine grada? Možete glasati. Ko je za? Zahvaljujem. Da li je neko protiv? Uzdržan?